Osnivač ruske privatne paravojne organizacije Wagner Jevgeni Prigožin umanjio je danas ulogu regularne ruske vojske u zauzimanju Bahmuta. U glasovnoj poruci koja je objavila njegova pres služba na aplikaciji Telegram, Prigožin je rekao da im tokom zauzimanja Bahmuta praktično niko iz vojske nije pomogao, preneo je Reuters. Prigožin je opovrgao izjave predsjednika Ukrajine Volodomira Zelenskog, rekavši da u Bahmutu nema ni jedne ukrajinske vojske. Zelenski je neiskren ili ne zna šta se dešava na terenu, rekao je Prigožin. Zamjenica ukrajinskog ministra odbrane Hanna Maljar izjavila je ranije danas da su ukrajinske snage delimično opkolile Bahmut duž gradskih oboda i da i dalje kontrolišu neke stambene četvrti grada. Njena objava na Telegramu pojavila se nedugo nakon što je predsjednik Rusije Vladimir Putin izjavio da je bitka za Bahmut okončana ruskom pobedom. Prethodno je britanska agencija objavila da je i ukrajinski predsjednik Volodomir Zelenski na pitanje da li je Bahmut i dalje pod kontrolom Kijeva odgovorio: "Mislim da ne. Danas je Bahmut samo u našim srcima", rekao je Zelenski i dodao da tamo nema ničega. Američka agencija Associated Press je također prenijela da je Zelenski potvrdio da je Rusija preuzela kontrolu nad Bahmutom. Kako je u prvom izvještaju preneo AP, Zelenski je rekao da veruje da je Ukrajina izgubila taj grad, ali je dodao da tamo nije ništa ostalo i da su Rusi sve uništili.